Hvala predsjedavajući, sve vas srdačno pozdravljam. Ono što želim da kažem da svaki zakon je bolje nego nemati zakon u konačnici. Svaki zakon je moguće popraviti danas, sutra ili u nekom novom sazivu ove skupštine. Da li će to uticati na druge organe, odnosno druge zakonodavne organe na višem nivou ili paralelnom nivou, to ne zavisi od nas, nego zavisi od izbornog rezultata koji će biti 2. oktobra. O spremnosti vlade federacije, pošto se spominjala vlada federacije i prije 4 dana je pušten zakon o strani vlade u proceduru. To može biti populistički gest, jer da je bio stvarni gest i stvarni potez, set antikoruptivnih zakona koji je usvojen u junu 2014. godine bio bi implementiran. Vrhovni sud i tužilaštvo trebali su tada formirati poseban odjel koji bi se bavio provedbom tih zakona i mnogi od današnjih zvaničnika ne bi sjedili u klupama u kojima sjede na tom nivou, da je formirano. Tada su ostavljene i pare u tom budžetu koji je za formiranje posebnog odjela, međutim onda imamo da svake naredne godine federalna vlada prethodnih 7 godina zaboravlja predvidjeti sredstva za jedno takvo odjeljenje koje bi implementiralo posebno privredni kriminal i sve ostalo. Mi moramo biti svjesni da postoji stvarna želja da se nešto uradi i da postoji ona deklarativna, odnosno ona koja je više populistička, kako bi jeli se zadovoljili u ovom nekom predizbornom periodu i dodvorili našim biračima. Ovo što mi radimo posebno od početka, znači 2019. pokazuje stvarno opredjeljenje u borbi protiv korupcije. Od prijave imovine pa evo do ovog zakona i mislim da ćemo s ovim zakonom zaokružiti priču. Ukoliko pokaže se u praksi da ima određenih nepravilnosti, ono određenje neprovodivosti, naravno da se može mijenjati. Toliko od mene, hvala.